U regionalnoj privrednoj komori danas je održana prezentacija na temu primjene novih tehničkih propisa i srpskih standarda iz oblasti mašina, električne opreme niskog napona i elektromagnetske kompatibilnosti. Prezentacija je održana u saradnji sa Ministarstvom ekonomije i regionalnog razvoja i Privrednom komorom Srbije. Državni standardi su usaglašeni sa evropskim zato što se ovim novim pravilnicima preuzimaju svi evropski takozvani harmonizovani standardi koji se donose na nivou Evropske unije i njihovih institucija, tako da se ovaj pravilnik praktično poziva na ove evropske standarde, čija je primjena dobrovoljna, tako kao i u Evropi, ali su oni jedna preporučena metoda da se postigne usaglašenost proizvoda. Privreda, naravno, još uvek to ćemo vidjeti, reći o relativno novim propisima, jer važe od marta prošle godine, ali bih želeo da istaknem da od 1. januara 2012. znači to je sada za mjesec dana, prestaje primjena starih propisa koji smo prelazili periodu zbog određenih privrednih subjekata koji nisu mogli tako brzo da uđu u ovu problematiku, ostavili na snazi, ali od 1. januara će biti samo isključivo primjena ovih novih propisa, što znači upravo ovo što je kolega pitao, pozivanje na evropske harmonizovane standarde u oblasti, znači praktično, da malo pojednostavim, električne opreme i mašina koje svi mi upotrebljavamo, kako privrede, tako i domaćinstva, da bismo svi imali bezbedne proizvode i prosto se osigurali na taj način da imamo takve proizvode u upotrebi. Ovaj seminar namenjen je proizvođačima, uvoznicima, ali i korisnicima kako bi se upoznali sa odredbama novih pravilnika i propisa. Preduzeće u Srbiji koja se bave ovom delatnošću imaju zadatak da svoje poslovanje usaglase sa novim pravilnicima, a očekuje se da će primjenom istih biti znatno olakšana i trgovina u ovoj oblasti privrede.